U petak je u Sarajevu zvančno predstavljen program 14. po redu manifestacije Dani zajma Muzaferije, koja će se i ovoga puta održati u Visokom, u čast jednog od velikana BH glumišta. Kao i svake godine, organizatori ove manifestacije Udruženja Ars Tragovi iz Visokog pripremilo je bogat kulturni program koji će publici biti predstavljen u razdoblju od 22. novembra do 3. decembra. Jedan od sadržaja pripremio je i Teatar Total iz Visokog, a u pitanju je predstava Nesporazum prema tekstu Albera Camusa. Više o samoj predstavi govori Jesenko Muzaferija, vodeći čovjek Teatra Total. Dakle, riječ je o čuvenom tekstu velikog francuskog nobelovca Albera Camusa, dakle, riječ je o drami Nesporazum, koju ja već godinama namjeravam da uradim, ali uvijek sam odustajao zbog obimnosti teksta kojom je treba posvetiti veliku pažnju na kraćenju prije svega, a onda i zbog komplikovane scenografije. Evo, mogli ste vidjeti, snimali ste šta je sve tu trebalo da se napravi, da se zakuca, da se učvrsti, da se napravi iz temelja i tako. I odustajao sam sve do momenta kad sam vidio da Total u stvari ima sjajne glumce i da zbog njih to više ne treba odlagati, i odlučio sam da ipak pristupim tom poslu. Dobrano sam skratio tekst, eto, napravili smo neku scenografiju koja je koliko toliko zadovoljavajuća, jeste amatersko, ali šta se može u ovim uslovima, o kakvim jesmo. I evo, došli smo do nekih finalnih proba, mislim da već imamo predstavu, ali još ćemo je dotjerivati. Još imamo nekoliko proba do premijere. Premijera je inače 23. novembra, dan je četvrtak. Počet će u 19 sati u sklopu manifestacije Dani zajma Muzaferije, koja se evo ove godine održava već 14. put. U predstavi sam napravio neke rokade, ovi, dakle, prvaci na koje ste dosad navikli da igraju glavne noseće uloge, kao što su Fajk, Salibegović i Dževad Hasanbegović. Oni ovaj put igraju epizode, a prednost sam dao mladim i srednje, mladim ili da kažem srednje i starim, jel? Tako da oni koji su dosad igrali manje uloge igraju velike uloge i mislim da su zaista napravili velike kreacije, naročito Dženita Pinjak. Ne, dolazi mi zatim. S ove strane mora. Znam. Znate ono staro pravilo, da nema malih i velikih uloga, nego samo malih i velikih glumaca. U Teatru Total su sve veliki glumci, zbog njih je i postavljena ova predstava. Dakle, igraju Dženita Pinjo, Azra Kadić, Adnan Tajić, Emina Karamehić, Fajk Salibegović i Dževad Hasanbegović. Nadamo se da će publika 23. novembra uživati u ovoj predstavi i da će Teatar Total i ovaj put osvjetlati svoj obraz.